Dolazi Haso kod Muje u kuću, zove ga Mujo, Mujo, gdje Mujo, ima u te negdje, nema ga negdje u dnevnom boravku, ulazi u spavaću sobu kad na krevetu leži gola fata, a Mujo na lusteru. Bola muje snormalna, šta ćeš na lusteru? Joj, čud, Haso, pukla fat, spirala. Vraća se Mujo ranije s posla, zatiće polunagu fatu i preznojenu krevetu. Šta ti je fata, balan, šta se tak preznojila? Joj mu je infarkt, spašavaj, zov pomoć, infarkt, infarkt. Okreće mu je telefon, halo, heć mi, ovdje mu je požurte, fata mi ima infarkt. U tom ulazi mali, ča, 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 amđa u ormanu, amđa u ormanu, amđa u ormanu. Aj čud budalo dalo mala, šta pevaš, mater ti ima infarkta, ti pevaš. Amđa u ormanu, amđa u ormanu, aj da proveri, otvori on orman, kad hasu ormanu. Hasu je normalan, šta ćeš u Fata ima infarkt, a ti si igraš djetetom žmurke. Piše Mujo Has pismo u Frankfurt na manju. Dragi prijatelju, ovdje neke sjednice pa sve nešto po tačkama, pa ću ja ovo pismo napisat po tačkama. Tačka 1, u tuzli nem ništa novo. Tačka 2, Fata ti skurva. Tačka 3, ja ti skurvam s Fatom. Tačka 4, šta kaš na treću tačku? Odgovara njem haso iz Frankfurta, dragi prijatelju, dobio sam tvoje pismo, pa da ja tebe odgovorim, ali ja tebe samo u tri tačke. Prva tačka, a jes mi tu za neka varoš. Druga tačka, fata ima sifilis. Treća tačka, šta kaš na drugu tačku?